Vasilije Miličković zamolio je rano jutros vozače bagera firme Tehnoput da izađu sa njegovog imanja, što su oni i uradili, pa je na oko 800 kvadrata njegovog zemljišta do podneva bilo mirno. No, dva sata kasnije, bageristi su se vratili i to uz pratnju policije. I ako me hapse, neka makar vama kažu razlog, član zakona, da me sprečavaju da radim, zarađujem koru hleba, ja i moji radnici. Dakle, ja ne dozvoljavam bez dokaza, dokumenata, ili dok se predsjednik Vrhovnog suda, ministar pravde, premijer Lukšić ili državni tužilac kažu da Vasilije ovdje teroriše državu, teroriše vlast. I zamislite ponovo dva dana ovdje, nema glavnog krivca, glavnog organizatora zločina, Miomira Vasovoga Mugoše, nema hrabrosti da dođe. Nakon što nije htio da se skloni sa imanja, Miličković je ponovo priveden. Iz glavnog grada pak poručuju da samo poštuju rješenje koje je donijela Uprava za nekretnine. I u Direkciji za imovinu tvrde da su mašine zakonito ušle na privatni posjed, iako prethodno nije data saglasnost vlasnika za to. Radi se o sasvim zakonitom postupku provedenom shodno odredbama zakona o eksproprijaciji. Uprava za nekretnine uvela je glavni grad kao korisnik eksproprijacije, uvela nas i u posjed kod postojanja svih zakonskih uslova. I mi sad izvodimo radove u realizaciji opšteg interesa. I to je sve. No pojedini pravnici tvrde da iako postoji opšti interes, vlasniku prije nego mu bude oduzeto, zemljište mora biti plaćeno. Bez obzira na hitnost, na jedan interes, tako da sve to stoji, nije spor, da ima pravo javni interes, ima i neka hitnost i tako dalje, sve to stoji da može, tako pišu zakon da može, ali apsolutno je netačno da može on da pristupe tome da mu se ne plati. To kaže Ustav i to kaže Ustavna odluka Ustavnog suda. Vasilije Miličković jutros je pozvao premijera, vrhovnog državnog tužioca, direktora uprave policije i ministra pravde da preispitaju odluku glavnog grada po kojoj je počela prinudna eksproprijacija njegovog zemljišta. Iz inicijative Mladih za ljudska prava su najavili da će tražiti od Savjeta za kontrolu rada policije da istraže da li je juče pri privođenju Miličkovića i njegovog strica došlo do prekoračenja ovlašćenja i upotrebe sile.